10 preduzetnika iz regije Birač imalo je priliku da na sajmu Grapus Expo predstave svoje proizvode i ideje, ostvare poslovne kontakte i da se upoznaju i umreže sa preduzetnicima iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i svijeta. Dosta ljudi će saznati za nas, dosta ljudi ima uvid sada u naš nakit, kako mi proizvodimo, šta mi radimo i samim tim dosta ljudi će vjerovatno imati priliku i da naruči nešto od nas i saznati više o tome. Na ovom projektu, povodom ovog projekta mladi su došli na ovaj sajam iz regije Birač da pokažu svoje ideje i da predstave svoje kvalitete i na taj način da se usavrše i svima pokažu svoje proizvode. Mladi preduzetnici iz naše regije i više su nego oduševljeni sajmom i dešavanjima u nekoliko dana koliko su i bili na sajmu. Bilo je ljudi, obilazili su, uzimali su, bilo je koji su zainteresovani, koji će kontaktirati telefonom i to. Svaki sajam i svaka reklama je dobra. Mi smo iz Metropolis je prvi put ove godine na ovom sajmu, ali svaki vid reklame je uvijek dobro došao i svakako smo imali značajne susrete koji će poboljšati prodaju naših proizvoda na prostoru Bosne i Hercegovine. Dosta Vlačić zastupala je nakit Doda. Ona i njene dvije sestre bave se ručnom izradom nakita od repromaterijala koji nabavljaju širom naše zemlje. Ovo mi je prvi sajam na kome učestvujem i jako sam zadovoljna sa ovim učešćem, jer ovdje imaju ljudi priliku da se prikažu svoje proizvode koje prezentuju. Također dosta je posjećen, dosta ljudi prilazi našim štandovima i pokazujemo šta mi proizvodimo, naše proizvode nudimo im i dosta ljudi je zainteresovano za sam rad sa ovim. Sajam u Gračanici jedan je od najposjećenijih u Bosni i Hercegovini, a organizatori smatraju da Grapus Expo utiče na stvaranje pozitivne privredne klime kao i na otvaranje novih radnih mjesta. Možemo da kažemo da smo zadovoljni, ostvarili smo svoj cilj od 2010. kad smo krenuli i rekli da hoćemo da to bude sajam međunarodnog karaktera, što danas to i jeste. Osim preduzetnika, sajem u Gračanici posjetili su i članovi Savjeta za razvoj omladinskog preduzetništva, koji su formirani u 5 opština regije Birač uz podršku projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene. Cilj projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene je unaprijediti položaj mladih kroz jačanje ponude savjetodavnih usluga mladim preduzetnicima. Projekat provodi Udruženje Prijatelji Srebrenice uz podršku ambasade Kraljevine Holandije u Bosni i Hercegovini u saradnji sa opštinama.